يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu dželle džalaluhu na njegovim blagodatima, neka salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove sahabe, na sve koji ga slijede svu njega dana. Večeras govorimo o Jeđuđu i Međuđu. Mnogo tema, ne li, mnogo ponaslova kad je pitanju ova tema. Kažu, ko su oni? Znači, ko je Jeđuđi i Međuđi? Ono što je, jeli, najispravniji, da su oni ljudi, da su to dva plemena koja su, jeli, potomci od Adem alaih selama, tu je Nuh alaih selama, jeli, na ovamo, i kasnije ćemo spomenuti, jeli, onaj kojeg Nuhovog sina. Mnogo je dokaza, kad je u pitanju postojanja ova dva plemena, ili dva naroda, ili kako hoćete, iz Kur'ana također i sunneta. Allah dželešanu u suri Kef, tako i suri Al-Anbiya, spominje Jeđuđ i Međuđ, kad su kaže se u nekam Zilkarnin, pitaju to Zilkarninu, pa između ostalog Allah dželešanu spominje u toj priči onaj, jer ono što je radio Zulkarnin, što je bio njegov posao, onaj, da je zagradio Jeđuđa, Međuđa, također ćemo to spomenuti. Što se tiče sunneta, je li tako? Onaj, također je dosta hadisa, kod Buhari, kod Muslima i kod drugi, pa je s te strane obaveza vjerovati u Jeđuđa i Međuđa od temelja naše vjeri. Allah nam spominje Kur'an, spominje su ispravnim sahih hadisma. Kad bi čovjek negirao postojanje, negirao bi Kur'an, jeli, s te strane, jeli, njegov iman bio upitan. Također ima hadisa koji su slabi, a imamo dosta i israelijata koji govori o ova dva imena ili dva naroda. Kada je u pitanju ova riječ, jeli, dvije riječi, Jeđuđ i Međuđ, šta znači one? Vjerojatno se dosta streli kad govorimo u fihu, akida, tako određenu riječ, pokušavamo da saznamo njenu značenje kod Araba, je li tako? Da to prevedimo šta ima, ali kako, jer neka imena imaju značenje, a neka nemaju, je li tako? Rečeno je da su to dva strana imena, znači nisu arapska imena, nije ovaj osnovno arapski jezik, nego se misli da su to, pošto su živjeli davno, tad nije bilo ni Arapa, nije bilo ni arapskog jezika. Ili ako je bilo Arapa, nisu iz, možda su Bosanci, možda su Kinezi, možda su Rusi, šta su, nije bitno, uglavnom nisu, sva nema bosanci, Bosanaca ako narode, Bošnjaka. Znači nisu Arapi. Ili nije ime arapsko. Ja ako bila, ali nisam Arap, ali mi je, ili neko kod vas, ne znam, Salih, ako ovako napiše, ako ovako zove, je li tako, ili Mustafa, da nosi arapsko ime, ima njegovo značenje u arapskom jeziku, ali je Albanac, Bošnjak i tako dalje. Također i oni mogu biti porijeklom neki narod, ali je ime arapsko, a kako je možda nekada nekako pravo ime, Allah što on najbolje zna i da li su ga uopšte imali. Međutim, Allah što on ga spominje kao Jeđuđi, Međuđi. Pa kažu nije arapsko ime, nego su to dva strana imena, baš koga kaže, kada smo ono spominje, Talut i Džalut, o tako, sun bini juri.
Jesu jevreji bili. Znači nisu bili Arapi. Jel' tako? Nuh alejhiselam je bio Arap? Ha? Nuh bio Arap? Nije. Hud je bio Arap? Znači imamo poslanika koji nisu Arapi. I većina je. I skoro svi. Jel' tako? Nisu Arapi. I njihova imena su spomenuta u Kur'anu. Dobro. Imamo tu meselu jedno. Da li u Kur'anu ima nečega što nije arapsko? Da li u Kur'anu ima nearapskih riječi? Rečenica. Ima li rečenica? A? Riječ Firdevs potiče od grčke riječi nešto. Koji? Riječ Firdevs, džennet. Ja. Firdevs potiče od grčke riječi nešto. Paradis, to se sad nas govori Englezi paradise, u stvari Firdevs to je ta rečenica. Kako znam da nisu oni uzeli od nas? Znači da je grčko porijeklo riječi, kako zove. Znači, u Kur'anu ima nearapski riječi. A što nam kaže da mi smo objavili na čistom arapskom jeziku. I ako kažem da ima tu makar jedna riječ grčka, odmah je to nije čisti arapski, ima i grčkog. A kažem da ima bosanskog jezika, ima i bosanskog. A kažem da ima drugog, ima i drugog. Ha? Šta smo rekli iz nauke u Kur'anu po pitanju ovoga? Da li ima nearapskih riječi ili ne. Ili nema. Ili ima ili nema, ne može biti oba dva. Drugi kažu i ima i nema. Nema. Šta u nema kaže? Ovo ima. Uglavnom, jedan dio Leme kaže ima. I to ima zaista dosta riječi u arapskom jeziku koje nisu arapske riječi. Nisu arapske riječi. Porijeklo, dok nije porijeklo, nije, dok ja nis, dok nisam, dok nije djed Arap, nisam ni ja. Dok mi je nara, Arapkinja, nisam, nisam ni ja. I ne mogu odmah biti ni Arap. Jezda sad zovu bosanski Arap ili Habi, ali nešto. Mogu biti tamo u Saudiji, ali ne mogu, nije u Bosni umjeti. Pa spominju dosta riječi. Napisao, znači, nismo to radili ranije, ako je neko prisutovao našim susretima kad pitanja nakon Kur'ana. Pa kažu ima, onda spominju, ne znam ja, sto i nešto riječi koje nisu arapske riječi u Kur'anu. Koje nisu arapske riječi. Pa spominju oko 30 različitih jezika da ima u Kur'anu. Dok neki kažu ne postoji ni jedan jezik na svijetu, a da riječ nema iz istog jezika u Kur'anu. Drugi kažu, nije tako. Kad mi rekli da u Kur'anu ima nearapske riječi, mi negirali kuranske ajete, u kojima kaže se da je Kur'an objavljen na čistom arapskom jeziku, mi bi time potvrdili Kur'an. Je Allah dželešanu i samim tim Kur'an ne bi bio istina. Znači, nema šansi. Međutim, Allah dželešanu da to nema pojasni, pa kažu. Jedni i drugi su u pravu. Samo trebalo se to drugačiji način objasniti. Kako? Pa kad je zaista kod Arapa, ha? Imamo danas ovu stvaricu. Što znači kod Arapa? Znači, ja imam stari arapski jezik, koji je vrlo bogat riječima, međutim, pojavio se mobitel. Kako se na arapskom jeziku rekne mobitel? Ili na bosanskom jeziku? Ili čak na englesku? Nikako se ne kaže. Jer prije 5 dana nije ga bilo, i najedanput se sad nešto pojavilo. I ti njemu moraš da taj, nekako ga moraš nazvat. E kako si ga ti nazvao? Moraš mu dati ime. Izvorno. Koro, koje je izvorno? Kako si čuo? Kako si pa nisi čuo, tek se sad, evo, tek se juče je napravili. Juče je napravili ovo, nije bilo tako, prije 20 godina nije bilo mobitela. Najedanput se pojavio mobilni, ovako, telefon nije bio, nije bilo kamere, nije bilo. Bilo je potrebno da se tim stvarima novim doda neko ime. Jel' tako? I danas sad svijet, čija reč mobile? Engleska. Mobile. Znači sam svijet danas koristi tu riječ. Zašto? Dobro sad mobile i mobilni, jel to sad bosanska reč ili engleska? Tako isto sa arapskim jezikom. Znači Arapi nisu u pustinji imali svilu. Nisu imali svilu. Razumijete?
nisu imali dolar, nisu imali televiziju, nisu imali vagu. Znači, vaga koja je poznata kao vaga, kao kantar, nije bila, bile drugačije mjere. Nisu imali u svom u pustinji ni bijelog miša, ni bijelog medveda. I šta su oni radili u stvari? Kad je došla svila, kad su ju uvezli iz Indije, odakle se razumiješ, zadržala su njihovo, kako, šta je ovo, ovo je... Tako je tako. Kad su donijeli ovo, nazvali ste. Znači, kako s koje strane zove sa strane, tako su i ostajali njihovi nazivi sa stranim mjesecima u... Arapskom. U arapskom. Pa kaže, ovi što kažu da ima, da je, da ima nearapskom, u pravu su. U pravu su. Jeli? Jer u stvari, ove riječi su stare, veoma su stare. Jeli? Tako da u stvari o njihov korijen i nije arapski. A ovi što kažu da nema, nema, zato što se one toliko dugo ustaljile u arapskom jeziku, da je to već postao arapski jezik. Da je to postao šta? Arab, to je sad arapska riječ. Arapi je koristi već par hiljada godina i ona je arapska, bez obzira što je nekad pasijeni i drugi u pravo. Tako kažu za Jeđuđi i Međuđi. Kažu imena se ne pikaju, jer imamo dosta imena koja spominju Kur'ana, a nisu. Arapska. Kažu on je Jeđuđi i Međuđi. Drugi kažu ne. Ima osnovu arapsku, imamo neke riječi koje su, jeli, ovo je izvedenica od ovih, jeli, Međuđe, izvedenica od korijena, od glavnog korijena riječi. Pa navodim sad primjere šta su u arapskom jeziku koristi kada je u pitanju onaj korijen riječi, elif, džim, jel tako? Pa kaže edžeti naru, da ima riječ edže je uđu, ha? Pa edžet naru znači vatra se raspansava, gori vatra. To plaho gori, ne malo, jel tako? Ili malo uđađ, kaže voda, i to prokuća, hoće da izdađe iz one, jel tako? Posude u kojoj vrije. El među nekakav poremećaj koji se dešava u prirodi ili na drugim mjestima. Ili el edž, misli se na brzinu i na brzinu neprijatelja. El sve to ima nekakve osnove. I međuđe izvedenca, jeđuđe međuđe izvedenca od elifa i džima. U arapskom jeziku vidimo šta ima. Sve to kaže aluzija i sve to aludira na fitnu, nered, pokrete, probleme, brzinu, njihovo kretanje, sve ove značenja upućuju da oni su u stvari od toga dobili značenje. Znači, pravit će nered na zemlji, pravit će biti vatra, popit će vodu, brzo će se kretat, što u stvari sadržava ova dva nazva. Tako. Pa kažemo, ako hoćemo govoriti o ovome, imamo otvoreno samo vrata. A ako kažemo da su strane riječi, onda nećemo ni govoriti o ovome. Jeđuđi, međuđi, ima i gotovo. Šta znači Sarajevo na arapskom jeziku? Ne znači ništa. A šta znači Mohamed na bosanskom jeziku? Ne. Imate onoga poznatog Sarajlju, poznati lingvistika, kako se zove? Milutinović. Jeste, zato ko je taj? Znači, ako ima neko kod nas poznat kada je pitanju jezik, onda je on. Među takve provale govorio i pisao, on je da je Muhammed nastao dvije riječi, muha i med. Da je muha upala u med, pa je nastalo ime Muhammed. I druge stvari. Ima njegove leksiju, ima njegove potvorite. Jel? Među subhana, zanimljivo je da većina ljudi danas u svijetu izgovara jeđuđi, međuđi bez hemzeta. Pa kažu jeđuđi, međuđi. Imamo ja, alif, koji nosi od hemzeta, ali tako? Hemze, na njemu sukun, ili tako? Će biti jeđuđ, međuđ. Međutim, šta kažu? I kod nas kaže jeđuđi i međuđ. Znači, imamo hemze ne izgovaraju, dok hemze ne izgovaraš, ne treba ti ni elif. Pa se i ne piše sa hemzetom. Pa kao s tije strane nije arapsko. Ali što najbolji zna. Ovo je malo uvodilo. Kako počinje govor o jeđuđu i međuđu? Allah šanu spominju u Kur'anu, suri Kehf, jel tako? Kada su pitali o Zulkarninu. Ko je Zulkarnin? Jel opet Milutinović rekao da je to Aleksandar Makedonski?
Nego on su drugi, čak ima pojedini učenjak Kadanski koji kaže da je to bio Aleksandar Makedonski. Piši u Kur'anu, da. Na zvijezdica, pa transkripciji kaže. Ja fusnota. Ma to je... To prvi put. Ma ja, to je, mogu se napisati, ne znam. Treba to prepisati. Treba prepisati. Prvo je bio musliman, kraj musliman, drugo je živio nekada davno, vrlo davno. Jel' tako? Aleksandar Makedonski je bio halifa, turski čije? Živio, tako. Tako da ne možemo nikako povezati, razumiješ, da Allah bude musliman, on musliman Allah, jel' tako? I onda spominje se Zulkarnejn, da je u svojom karno ovdje znači, ne znači rog, rog, ali kakav rog? Uglavnom nešto što je na dva kraja, rog uvijek s jedne desne i s lijeve strani. Pa je on šta? Išao na desnu stranu, misli se na istok i bio na zapadu. Pa je svu zemlju stvari, pa je išao na dvije strane svijeta. Pa to u stvari znači dva kraja, to je misli se na istok i zapad, ima vlasnik istoka i zapada, to jest on je bio i na istoku i na zapadu. Neki spominje da je imao onu kacigu nekako pa na njoj bili rogove, pa da zbog toga, neki kaže da je imao zaista pravi rogove. Uglavnom, najbliže da je on stvar misli se na ovaj putnik istoka i zapada, je li tako? Pa je zbog toga nazvao, makedonski nije baš plaho, ona, ni bliznika. Drugo, govore se da je živio za vrijeme Ibrahima alejhiselam. Da je se Ibrahim alejhiselam sa njim sreo na hađu. Da je se Ibrahim alejhiselam sreo na hađu sa Zulkarnejnom. A nakon 5000, nakon toga tek je makedonski. Tako da je to daleko, tako od svakog pomisli da bi to moglo biti šta? Jedan čovjek. Je onaj makedonski, tako. Pa šta je, Zulkarnejn kažemo išao na istok, na zapad, tako, pa kada je došlo jedno mjesto, ali kažemo to da je na istoku, je li Japan na istoku ili na zapad? Na istoku. Dobro, kad ste u Japanu, gdje je onda Japan? Na sredini. Zavisno dakle gledaš. Dobro, Allah što vam objavljuje Kur'anu u Mekki. Šta je onda na istoku, šta je na zapadu? Istok je Japan. Opet je Japan istok. A vamo je zapad. Dobro, šta je gore, onaj... Kako se zove? Ono što je pojš gore, Iran, Irak i tako dalje. To se opet spominjene prema istoku. Više je prema istoku, tako. Zašto govorim? Zato govorim gdje se nalazi ovaj, gdje je Zulkarnejn došao? Pa kaže, došao je na to područje tu. Jeli? Došao je između dva, došao je kod naroda koji se žali da postoje tu plemena koja uništavaju pravi problemi i tako. Šta je uradio? Salio zid između dva brda. Salio zid između dva brda. Kako je salio, kako je to radio, pokušao se to nacrtati, da napravi filmove, da napravi, jel tako, mi ćemo spominati, jel tako, jer svi su u istoriji pokušali, svi kraljevi, svi putopisci, svi, ne znam, istraživači, da otkriju gdje se u stvari nalazi taj zid. Danas imamo satelite, imamo razne teleskope, mikroskope, ne znam, ultrazvuke, oni, ne znam ja kako se i šta zove. Jel' tako? Međutim, ono što nije dan da se danas dan otkrije gdje je to mjesto. Nije to jedino mjesto koje je nepoznato, ima dosta mjesta, mi smo govorili da je Dejjal živ i da čeka, na gdje je ta pećina, gdje je to? I to bi se trebalo znati. I mnogi možda drugi stvari. Što se tiče Bermude, veli ima Bermuda, ima. Nije Bermuda, samo Allah zna šta se krije za toga. Sve priče ispričane o Bermudi, treba staviti po njega, na njega upitnik i šta se tamo, šta ko petlja, šta ko radi, onaj, to niko ne zna. Stvar, onaj ko zna, zna. Onaj, nekako je vrlo kasno počele priče Bermuda, to niko nije nešto. Tako da je onaj, u ono što nam se plasira, ne treba vjerovati. Jer neko je skrojio istoriju precizno, inteligentno, jel tako, napisao knjige, poklopili su svijet i to danas uči stotinu godina da je tako u stvari, vjerojatno 90% od toga nije ništa tako. Evo,
pogledajte samo jednu misiju od Osmana onoga. Kako zove iz Visokog, ne. Osmanagić. Je li Osman Emirović ili kako? Semir Osmanagić. Semirović Osman. Semir Osmanagić, jel? Onda, znate kako, mi, piramide, ono, koliko... Znači, koliko, šta znači isprat mozak nekom? Ja vjerujem da je danas zna 99% Bošnjaka ne vjeruje da tu ima išta. Zato. Zašto? Zato što je to njegovo i zato što je njega neko ubijedio 100 godina da samo ima u Egiptu piramide i da su tu bile za Keopsa grobnice i to je tu. I to je, nigdje više ništa nije. Dobro, hajmo pretpostaviti da ima još negdje. Eto, hajmo samo najmanju ruku, hajmo pretpostaviti. Ne, ti ne možeš njemu u mozak u tufi ni da vam pretpostavi. Pa dobro, Sarajevo je visoko 20 km, jel, makar za mi zadnjih 10 godina mogu je makar jednom palit oto da vidi. Ne, ni to ne može. Zašto? Zato što mu, ne samo 20, nego 100 godina se nama ispire mozak da je istorija ovakva, da ima kameno doba, bronzano doba, da je čovjek odao majmun gopa, ispravio se i to još uvijek ljudima u glavi. Još uvijek to ljudima u tufi. Kad je bilo prije 3000 godina, pa prije 3000 godina, prije miladi izvio je Sulejman alejhiselam. To ti nazivaš kameni dobu? Ili bronzanim, na otku bronza. Naša. Tako da ona, jeli, kad vidite što kaže, on, onaj, treba čovjeka pogura. Još samo malo da spominje nauke ove vjerske, da spominje malo, makar imaju Bibliju još uvijek istine, ali tako da pokuša se povezati nekako sa islamskom naukom, da vidi imali mora se naći kakva sredina između toga, jer nauka i ono stvarnost, jer činjenice ne mogu se nikako, ne može nikako biti kontradiktorno sa Kur'anom. Samo treba vidjeti gdje je ta, gdje je dodirna tačka. Jeli? Onaj. Pa kažem vam, pokušali su da kažu da je kineski zid ovaj je Đuđe, ona je brana, tako. Znam, on kaže, donesite mi je, donesite mi da napravim, pa je spojio dva brda, Boga mi koliko ima tamo, par hiljada kilometara, onaj zid, i tačno se zna koga je gradio, kad ga je gradio. I nije od željeza, nego je od kamena. Nego od kamena, jel' tako? I nema nikakvog naroda iza toga, jel' tako? Uglavnom, misli se gore spominju da bi to moglo biti na negdje od grada Tirmiza, ona gdje je Semerkand gore, gdje je prema Indiji, i gdje je Turkmenska zemlja gore, gdje je Armenija i Azerbejdžan. Da je na tom području negdje moglo biti onaj taj zid, jel' tako? Jedan od ashaba, hadis je kod Buharije, od Ibn Omara, da je došao jedan ashaba poslaniku sa Allahom i kaže, Allahom poslaniku sa Allahom, ja sam, on putnik je bio, pa kaže, ja sam vidio taj zid. Pa kaže, poslanik sam sam da ga opiši, pa kaže, poput šivene odjeće, red crveno, red crne, red crne, red crne. Pa kaže, poslanik sam sam, ti si ga zaista vidio. Ti si ga zaista vidio. U istoriju skarim pokušao također da otkriju gdje je 9. abasijski halifa Al-Wasiq, onaj, posluo je vojsku i namjesnicom se posluo je vojsku, ta vojska je šetla gore po ovom području oko 2 godine. I kažu da su naišli na jedno mjesto, onaj, gdje su naišli na jedan zid koji je spajao neka brda, tadašnji kralj koji je bio gore na tom području, ne spominje se, da je vojska čuvala te i kada je bilo nešto tu od bronze, od željeza, od to, da je nema bila šta da nije poznato čega je taj zid napravljen. I druge stvari su vidjeli na tom putu. Jel' tako? Ovo je ono što se spominje da su cijeli ljudi u istoriji da otkriju gdje je taj. Neki su tačno njega odredili gdje je, šta je, međutim, onaj Allah ne da oni još. Jer da ljudi znaju da mi možemo prekoračiti pa da je vidimo, pa da je dao mesa, riži. Ali mi njima ne bi dao, zato što oni siju nerije, zato što siju tako smutni, tako dalje. Uglavnom kažemo, zasigurno da još niko ne zna gdje se tačno nalazi ovo mjesto, ni kako taj narod provodi i šta radi, ili tako.
A dobro, ko su oni? Ko su? Jeđuđi i Jeđuđi. Mi smo kazali da su oni od onaj od Nuhovog sina Jafesa, je li tako? Ako su mi je taj redoslup. Neki kažu to su Tatari. To su Tatari. I da su oni već šta po pojavili kad su oni satrli islamsku abasijsku državu, tako. Pa kažu, to je moglo biti jedan dio Jeđuđa i Međuđa. Tako, oni pravi, oni veliki će šta tek izaći. Drugi kažu, to su Mongoli. Jer, kako poslanik sa nas opisuje, kada su širokih lica, sitnih očiju, crno-crvene kose, lica poput okrugli, poput štitova. Pa kaže, onaj, da bi najbliže odgovarali njima. Drugi kaže da su tu stvari Kinezi, ovo se narodilo, koliko ima, ko nikoga do sada na zemlji. Jel, pa pokušaju, to nije ono da su pretpostavke, nego zaista ozbiljno su, kad su pitanje, određivanje, tačno ko su oni i šta su oni. Ja tako? Ima je drugi opisa u rivajtima koji nisu, i ovo su pokušaju da se dočara ko su oni, u rivajtima, ovo su, znači, hadis sahih ovaj gore kad kaže da široki lica, opis njihove, tako dalje. U drugim rivajtima kaže da su visoki poput najvećih drveća, 120 laktova. Znači, to bili kao nekakvi diva, jel tako? Drugi kažu, u stvari, visoki su samo jedan pedalj. To bi sad bilo suprotno od... Mali. Ko hoće? Neka, ne znam, ili dva pedalja, tri pedalja, znači, veliki čovjeca mali. Jel? Drugi kažu, ima i različiti, jel tako, nisu, kada nisu, nego jedni su u tvari toliki, jedni su divovi, drugi su mali, treći su četiri lata visoki, četiri široki, znači kocka nekakva. Onaj, kažu, drugi imaju, ima velike, velike uši ima. Kad legne da spava, jedno stavi pod sebe, drugim se pokrije. Kud god prođu, šta god prođu, tako kud odu, onaj, sve pojedu, jedu slonove, životinje, drveće, travu, ništa ostati za njiha i za njiha neće. Jel tako? Pa spominju se njihov, znači pokušaju se na jednočanju kakvog su oblika i koji je njihov broj. Ono što je zasigurno da je broj velik. Sad ja nisam spominju da su oni, da ima mnogo. U rivajetu koji je kod Hakima, od Abdullah ibn Amra, mada govore da je Abdullah ibn Amr znao prenos nekada Israelijate, pa ne pripisuju ovo poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Allah je Dželešanu stvorio živa bića i podijelio je na 10 skupina. Od tih 10 skupina, 9 su meleci. Od 10 skupina, 9 su meleci. Od ono što je ostalo, od ono jedno ili što je ostalo, kaže, i to je podijeljeno na 9 skupina. Na 10 skupina. 9 su džini, a jedna su ljudi. Od te što je ostala, podijeljeno na 10 skupina. 9 su jeđuđi, međuđi, a jedan su ostali ljudi. Jedan su ostali ljudi. Mi kad spominjali onaj kuku, je li tako, kad pitanje meleci, Allah Dželešanu vojska, zna se toliko, je li, da ne zna njihov broj niko osim Allah Dželešanu. Kaže poslanik sa Seleme, zašto pripala su nebesa, zajakova nebesa, kaže kako ne bi, kad nema na nebesima nikoliko je pedalj praznine, a da nema meleka. Koji jedan na ruku, jedan sezni na kajamu, slavi Allah Dželešanu kako stvoreni do sunnjeg dana. Da svaki dan u Betel imamo oruđe, 77 meleka izađu, više se nikad ne vraća, dođu drugi. Koliko ljudi ima na zemlji, koliko je bilo, koliko ima. Svaki od nas ima četiri meleka. Ja oni koji pišu, imamo oni koji su naši čuvari. To su milijarde, milijarde, milijarde. Džehennem će doći na svom dan vuć na 70 krajeva, za svaki kraj 70 meleka. 7 puta 7, 49, 4 milijardi, 9, skoro 5 milijardi, ne miliona. Je li tako? 100 puta 100 hiljada, 1000 puta 1000, 100 hiljada, tako? Je li nije? Nije, da. Ima 6 nula, ali malo. Milijon. Dobro. Znači, spominje se velik broj je Đuđa i Međuđa, je li tako? U hadijskoj kod Buharije poslanik sam se spominje
Znači Allah Šanu upoznati Adem a.s. i da kaže pozovi skupine iz svoga umeta. Misli se na sve potok, zato kaže da su oni u stvari kažu to su životinje, drugi da su džini, treći ovo, treći ono, jel tako? Međutim, kad Allah Šanu zoni Adema, zonu će šta? Tu će biti Jeđuđ i Međuđ, jel tako? Pa kaže, onaj, uzmi od svojih potomaka 1999 u vatru, a jedan u džennet. Jel' tako? Pa sahabi su se prepali tog hadisa. Poslanik su prije toga uči suru Hadž, početak sure Hadž. Onaj, pa sahabi su se prepali, ko će ostati živ? Šta će? Jel' tako? Pa kaže, postoje dvije skupine koje nisu nikad niske bila da nisu nadladale brojem. To su Allaho nepokorni, jel' tako? I Jeđuđ i Međuđ. Kaže, vi ste naspram njiha ko jedna bijela dlaka na crno volu, ili ko biljeg na butu. Malo znači, toliko je broj on njiha, razumiješ, da je nas vrlo, vrlo, vrlo malo. Ako ovo spojima su mi govorili, a eto, da je ni od ljudi deseta, ni devet dijela, tako znači Jeđuđ i Međuđ su ta mnogobrojni i to bi bilo znači da ima miliona i milijardi. Allah šao najbolji, najbolji zna. Poslanik sam se leven, rekao smo da Allah šao spominje u Koranu, poslanik sam se u mnogim hadisma spominje Jeđuđi i Međuđi. Spominjali smo na početku da kad spominje sunji dan, kiamatski dan, kaže prije toga nabrojite šta deset, desetara, tako, nije se god sunji dan dok ne vidite desetara. Pa je spomenuo Jeđuđa i Međuđa, tako. U hadisku kod Buhari je također poslanik sa svema jednom ustao, pa se ne purio, prepao se tako da pa pita šta je poslanik, kaže, a, teško Arapima, o znaku im se primaklo. Kaže, Jeđuđ i Međuđ su danas otvorili rupu na njihovom zidu, kao što je ova halka. Znači oni ko skopali, kopali, ugledali su tako, već su bili blizu, jel tako? Šta to znači? U drugom hadisku imamo Ahmeda, kaže, Jeđuđ i Međuđ kako su zatvoreni u taj zid. Jel tako? Sumanala, kaže, svaki dan kopaju. Znači, pokušaju da prođu kroz taj zid. I kad dođu blizu, onda, znači, otvori, sad vidi. I kaže, sutra ćemo šta nastaviti. Kad dođu sutra na zid, kakav je bio. I tako je dan od dan. Tako je, znači, radi hiljadama godina. Sumanala, Allah što nam dao da oni ne radi po noći. Ne radi po noći, jer se spominje samo dan u hadisu. A također, kakvi su, ako su, kakvi god da su, nešto bi radili, kolika ta, kakva su to stijene ili brda ili kakav je to kanjon ili šta je to, da ne mogu preko pravani, mogu popije se uz brdo, govori o tom s druge strane, ili ne mogu? Pa ne, moramo biti smotan, toliko da ne mreš. Razumiješ? A toliko će fitno nerije napraviti kada izađu, da neće ostati ni jedna životinja, ni jedna travka na zemlji, ni jedno drvo, ni jedna voda, ni jezera, da neće tu sve porušiti, popaliti, pojesti, popiti. Prvo kako ne mrete kroz tu pruć? Ne mogu. Ali što odredio da ne mogu, da ne mogu preskočiti, niti zobiš, niti proći kroz ovaj zid. Dobro, sad daj to u tunijel. To bi opet lakše bilo sad. Da su nekoj pećini bili, pa da su za... Zazi da ne mogu izaći. Pa onda i zato mi ne vidimo. Da su to nekakve brda kanjoni. Narod danas mnogo toga ima dosta neistraženih mjesta, ovo ono tako. Ili možda su istražili, neće nam polako nam daje nekaške. Amazon nije izražen 10%, ma šta nije istražen 10%. Vas da nađe kakvi buba nisi našli. Ja tako. U Jemenu ostrovo ono tamo postoje nekakve dinosaurusi, nekakve cvijeće, od njih ostalo. Priča za malom djecu. Međutim, ono što ne da, tako da se to, da se to otkrije. Znaš, ako je mnogo, ako ima milioni tamo i milijarde, jel' tako? Koliko treba, koliki su, gdje je to? Jel' to negdje u zemlji, to mi to kažemo opet ne znam, jel' tako? Kaže vladar, da li vjerovatno umiru, rađaju se tako dalje, kaže, nijedna ne umri, a da ne ostane za sebe, da ne ostavi za sebe 1000 potomaka. Koji ga umri, ostaje 1000 potomaka. Pa kaže, ovaj vladar, kada Allah bude dozvolio da oni izađu,
Taj vladar koji će biti u to vrijeme kad budu kopali i kad se ugleda, jel, kad dođu da iskopaju, kaže sutra ćemo nastaviti inša Allah. Jel tako, sutra ćemo nastaviti inša Allah. Kad sutra dođu ujutro, ona već šta? Zatrli su zid kako su ga i ostavili jučer, pa će taj dan i da izađu. Što znači inša Allah? Kola da, kola dozvoli. Koliko je to značajna? Značajna riječ. Da čovjek vrati tako svoju snagu, svoju moć Allahom Dželešanu, da se to dogodi, dozvoli. Razvojit ćemo neke desno, neke na istok, neke na zapad. Sulejman alejhiselam imao je 1000 žena. Imao je 1000 žena. Po neki malo više, neko manje, tako dalje. Mi hajmo uzeti da imao 1000 žena. Hajmo uzeti da je manje, da imao 100 žena. Pa kaže, neki kaže da imao stvari žena, da su ostale bile robinje, helenize. Pa je rekao, sutra ću spavati sa svakom ženom i svaka će mi roditi muđahida na Allahom putu. Pa nije rekao inšala. Pa je spavao jednu noć sa 1000 žena. I ne bude je sastu. Kaže, ha? Šta je se dogodilo? Samo jednog sina dobio i to da nije... Dobio jednog sina i to jedan sakat. I to jedan sakat. Kada je rekao, inša Allah, to bi se šta do... To bi se dogodilo. Zato je puno bitno da čovjek kaže inša Allah, da kaže također i maša Allah. Također i maša Allah, da onako kako Allah je šanu, htio, kad se dogodi, kad već nešto se dogodilo, inša Allah je za budućnost, a maša Allah šta za... Što se desi. Za nešto što se desi. Pa kažu mi šta, kad sutra vrate zide već, probio Allah šanu, dozvolite da oni šta izađu. Jel' tako? Hadis kod muslima kaže Allah Dželešanu će dozvoliti da oni izađu. I onda će na šta god naiđu satrće. Ništa neće ostati, ni jedno drvo, ni jedan, ništa što je zeleno, ni jedna voda, ni jedno jezero da to neće, ni jedna životinja da to neće pojesti. Znači, toliki će nered napraviti na, toliki nered će napraviti na zemlji. Znači, sve će uništiti. Tako da hadis kod muslima na nastavku kaže kad više ništa ne nađu, čak kaže, ako od njega neko umre, i njega pojedu. Ako od njega neko umre, i njega pojedu. Toliko su zlođe. Sad nije bitno, pazite kako mogu dočarat mi. Ljudi, vjerovatno, ljudi kao mi nisu vjerovatno ljudi, jel tako? Onaj, a sad ako su divovi, strašni. Ako su mali, pa trči ono brzo, jel tako? I to nije fino vid. Ha? Ili su nekakvi, imaju, ne znam, velika usta, zube, nekakve kanđe, teško je zamisliti. Pa kaže, kad sve budu sredili, a, i kad se budu pitanje drugi, ima još ili niko, nema niko, kaže, pokorili smo stanovnike zemlje, sad idemo na stanovnike, ne, nebesa, pa će bacati strele i lukove, strele i koplja prema nebu, pa će Allah Dželešanu da, da se vrati strijeliko, koliko da se vrati krvavi. Da se vrati krvavi. Znači da budu što u... Da ih zavedi u zablud, jel tako. Kad oni izađu, Isa a.s. će dobiti donošnu objavu, kaže, pustio sam danas svoje robove, pa zakloni moje robove od jeđuđa i međuđa, kaže, niko nije kadar da se sa njima suprotstavi, niti ima tog čelika koji će ih ustaviti. Koji će ih ustaviti. Pa će Allah šanu na red i sala se onda se sklone na brdo Tur. Na brdo Tur koje je brdo poviš kuca. Jel' tako? Klonče se na to brdo. Jel' tako? Subhanallah, pogledajte snagu i sala i selama i njegove mogućnosti. Jel' tako? Međutim, zbog nereda i zbog snage, ovi drugi nije bila i obaveza da se bore protiv njega. Koliko će ljudi do tada proratovati i kako će iskustvo biti? Šta su, jel bili divovi, pobit ćemo, jel bili patuljci, još lakše, poštaj nogama. A kada na stanu nema čelika koji će ustaviti, nema niko kadar za ustaviti, sklon se s mojim robima, ne može niko ništa. Pusti, on će napraviti malo tako dalje. Pa će, kad se sklonu na Tur, nema više šta jest, treba sad dole neđe tražiti, ako je kakva krava ostala, ako je kokuš, kakva nešto. Ha? Nema ništa, kogod odi ne vrati se, kogod odi ne vrati se. Pa kažu i sada se vam moli, lažiš ono da nas
sačuva njihove fitne. Pa kad oni budu one strele bacili pa svate krvale, kad zaspu Allah Žešanu poslaće te noći crve koji će zavući u njihove vrate pa će raspoloviti. Pa jedan koji bude gore jel, na tom brdu, reći ja ljudima tražim što za jesti ili idem izvidni, skoro nemoj, ako odiš ići nema ni tebe. Pa kad ode dolom zateći da su svi, da su mrci, pa će vrat reći Allah je ubio. Ali kad je toliko će zemlja smrdit, toliko, znači nigdje nema stope na zemaljskoj kuli da nema njihov, da nije jedan krep onak, jel? I je džuđi, mi je džuđi. Pa će Allah šlanka na red doći neke ptice koje će ih uhvatiti, odnijeti. Jedno rivatu spominje da će baciti u more, da će baciti u more. Međutim, zemlja smrdi. Pa će Isa Asana zamoliti, pa će Allah šlanka dati kišu koja će saprati zemlju. Tako da će zemlja ostati čista kao ogledalo. I tek nakon toga, kako je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kad se jednom odloži oružje, kaže nema više borbe i kaže borbe neće biti tek nakon Jeđuđa i Međuđa. Kada oni budu poraženi, kada Allah šanu saperi zemlju kišom, tada više nema borbe. Od Adem alejhiselama, kad sin ubio, kada je brat ubio brata. Je li tako? Kroz ove sve vjekove, kroz hiljade godina. I da uzmimo da su džini ljudi, ko je pravi piramide, kaže Osman Agić. Ovo gdje mi živimo, to je jedna etapa. Prije toga bila još, ko je pravio, šta je pravio, je li ljudska ruka, nije. Je li džinima trebalo, jer džini su ljudi, džini bili prije na zemlji, pravili su nerije. Zato melci kažu, ta džel fija ma juf sudu fija, da ćeš na zemlji činiti halifu, namjesnika koji će činiti nerijed na zemlji. Jer kogo na zemlji čini, živi, čini nerijed. Je li tako? Pa kaže, oni su znali da onaj ko živi na zemlji će praviti nerije. Kažu, džini su prije toga živili na zemlji. A dobro, da li su njima bile potrebne nastambe ove koje mi danas imamo, ne znamo koji je gradio. A što baš piramide, s njim pećine, nekakve druge. Zanimljivo je, uglavnom. Od Adem, ono što mi znamo od Adem, ali se vam, kroz sve ove stoljeća i milenije, hiljadama godina, ljudi su ubijali, do ovoga zadnjih dana. Nakon toga, kaže poslanik sam sada, to spomenuo prošli put, tako, nema više ratova, nema više ubistva. Allah će nam to očisti zemlju, daće takve blagodati, tako, da zemlja ponovo počne rađati, jel tako, plodovima raznim, žitaricama, kao sam spomenuo, tako, da jedan nar, bit će toliko da se može grupa ljudi najest. Daće, da krava jedna, može jedno pleme, oni da se napije mlijeka koliko ga ima. Od kostice, male, cijeli, porodice, tako dalje. Od banane jedne, od groza jednog, ne ljudi da se najedi. Taka će blagodat nastati. Gledajte koliko je hiljadama godina bilo ratova da bi trebalo dočekati ovaj dan kada Allah šanu šta zapečati i kaže više nema rata. Je li tako? I nakon toga u Kuhari kod Buhari, poslanično se kaže, bit će hađa i umre i nakon je džuđa i međuđa, je li tako? Iako smo da će Isa Asana obaviti hađi umru, da će se vratiti i umrti u Medini, da će biti zakupan pored poslanika, sala se mala sala najbolje zna. Ovo je prilike ono što je, jeli, ja možda tu i pojedinosti još koji negdje neko rekao spominju, a uglavnom mislim da je ovo najbitnije u pitanju ova dva na ko šta da doda ili odzvi. Pitam samo tiče na brdu da će se ljudi sastati. Koliko je to brdo veliko, koliko će da ljudi ostati živo da mogu svi stati na to brdo jedno samo? Pa neće puno, vjerovatno. A na čitav ostalo je planet zemlje neće više biti ljudi, samo svi će biti pobjeni. Vjerovatno. Ono što se može razumijeti, da nigdje još niko neće biti živio. Osim ako bude u Meki Medini. Znači, ako oni koji budu u Meki Medini su posebno oni koji će biti u Šamu, koji će boriti sa Isalom, ali sve naprotiv Deđana. A na drugim mjestima, po pitanju što se razumije, po pitanju je džuđa i međuđa, vjerovatno da nikad nikog neće bi žio. A vidjena, to se sada na imamo, kad dođe sudnji dan, svak svijeta svaki sudnji dana, kad kaže ljudi, kaže nevjernici, kad budu... Ne, spominjat ću mi to. Sad, nakon što Islam se nam umri, ponovo ljudi će nastaje živjeti, ponovo će se kvar, dok Allah šan ne da se dovodi, kad budemo spominjati druge stvari. Ali u to vrijeme, ono, znači danas
6-7 milijardi koje mi znamo. Vjerovatno, ajde sad. Ha? Ono za 100 godina trebalo biti još više ljudi, jel tako? Međutim, vjerovatno, neće biti nikoga. Jel se slažete za 100 godina, koji god danas žije, da neće biti živi? Jednako ko neko ne bude živio 100 i... Stoji koju godinu, ali vjerojatno, naredni 100 godina će umrti 8 milijardi ljudi. Svača, ha? A zato je Iđić Međuć će nadoknaditi sve. On će nadoknaditi sve. جزاكم الله أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة